Da, radovi su krenuli, kao što je rekao gradonačelnik, pre otprilike mjesec dana. Bilo je potrebno najprije ukloniti kompletnu prethodnu betonsku i asfaltnu podlogu. To je učinjeno, urađen je novi sloj tampona od odgovarajućeg materijala i kao što vidite, postavljeni su i višnjaci. Također se radi na kišnoj kanalizaciji, krenulo se sa ugradnjom behatona, sve u cilju da na kraju dobijemo na kraju asfalt, odnosno da se formiraju ta parking mjesta. Biće naravno, kao što je rekao gradonačelnik, dosta zelenila, negdje oko 2000 kvadrata će biti pod behatonom. Propisana udaljenost od stambenih objekata je također ispoštovana. Biće ugrađena nova javna rasveta, odnosno novi stubovi javne rasvete, kišne kanalizacije, kao što sam rekao, novi mobilijar. Biće preuređeno i dječje igralište u donjem delu ove površine, tako da očekujemo, kažem, jedno sveobuhvatno uređenje ovog prostora, kao što smo to do sada radili, da bude funkcionalno, bezbedno za stanari i da bude omogućeno nesmetano i organizovano parkiranje pre svega. Koje su samo firme angažovane? Drumovi AID i Saša Rangel su u konzorcijumu, a vrednost je rečena 36 miliona dinara.